A iz stranke Demokratske akcije Sandžaka kažu da ni zločini u Kukurovićima kao ni drugi zločini nad Bošnjacima u Sandžaku nisu rasvjetljeni te da žale što se prekinulo sa programom koji je usvojen na inicijativu njihove stranke. Iz stranke Demokratske akcije Sandžaka kažu da ovaj zločin, kao i mnogi zločini nad Bošnjacima Sandžaka tokom 90. godina, nisu rasvjetljeni, a nalogodavci nisu otkriveni i kažnjeni. Nakon 28 godina u Srbiji su na vlasti, kažu iz SDA, isti oni koji su inspirisali zločin nad Bošnjacima i koji ga danas negiraju. Danas imamo istu situaciju gdje predstavnici vlasti veličaju ratne zločince i opravdavaju njihove izvršene zločine, poručuju iz SDA Sandžaka. Na prijedlog njihove stranke, kažu i predsjednika Sulejmana Ugljanina, vlada Srbije 29. marta 2012. godine usvojila program za povratak izbjeglih i raseljenih Bošnjaka iz opštine Priboj u periodu od 1991. do 1999. godine, koji je predviđao obnovu uništenih kuća i infrastrukture, ali dolaskom aktuelne vlasti taj program je obustavljen, kažu iz SDA. Još jedanput ističemo da je u Srbiji potrebno hitno donijeti zakon o lustraciji i na taj način odstraniti iz srpskih snaga bezbjednosti, kazniti sve odgovorne za zločine nad Bošnjacima koji su počinili tokom 90. godina, navodi se u saopštenju za javnost stranke Demokratske akcije Sandžaka povodom godišnjice zločina u Kukurovićima.